Zato je počast ko na Allahovom putu bude napadnut, udaren, uboden, ranjen, ubijen. To su sve, znači ako je Allah radi to doživio, neko nam poslao poruku prije 2 dana kaj sve si živ, ko vjernici ne umiru, sve to sad ima. Allah subhanahu wa ta'ala pravedno kažnjava. A obilno nagrađuje i džennetu će čovjek imati zbog dijela koje je činio i ono što nije zaradio. Iz milosti Allaha subhanahu wa ta'ala. A njegova djela su sebebom da uđe u džennet. Allahumma džalna minhum. Allah subhanahu wa ta'ala učinio takvih inša Allahu ta'ala. Koga će djela biti sebebom da bude uveden u džennet. وَكَذَلِكَ نُوَلِّ بَعْدَ الظَّالِمِينَ بَعْدًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Tako mi dajemo da nepravednima budu jedni uz druge zbog onoga što čine. Dobri se dobri. Teško ćeš naći da rob koji robija, ne možemo naći nikako da onaj koji je pokornosti Allah subhanahu wa ta'ala bude u prijateljstvu s onim koji je nepokoran. Bedem između njih. Prihvati dijete islam, odmah problemi sa ocem, s majkom, sa sestrom, sa bratom, što? Da ti kažeš, klanjaš, tamo učiš, ti ćeš poluditi, šta je s tobom? Ostavi se toga, budi s nama, živi ovaj dunjaluk je stvoren da propadneš. Nam, šeitan uljepšava, se vidiš to omladina na ulici, što si ti u mesčidu? Šta to slušaš knjigu, ostavi samo da iskoristi život u mladosti. Da šeitan nagovara čovjeka. A jel kad čuo otac i majka blagolića roditelju koji je odgojio dijete u pokornosti, da mu je Allah naredio da odgoji dijete, da Allah robuje i da se svako dijete rodi čisto, pa ga roditelj onda učini ovim pravcem ili onim. Dijete kad je malo ne zna, otac ga usmjerava. Kullu mevludin yuladun ala al-fitra, fa abavahu yuhawidani, aw yumajjisani, aw yunassirani. Taj roditelj koji treba da uputi dijete na pravi put, on ga još sprečava. Zato, blago onome, ali kome Allah uputu hoće iman, bez obzira što sredina ovakva onakva. Amerika, Britanija, ne znam, vidiš tamo neko, dolazi, drži dersove i širi islam i slično. Jusuf islam, ne znam. Znači iz centra kufra nekad čovjeka koji najvećoj zabludi Allah ga kad hoće da uputi, u njegovo srce otvori srce pa bude kasnije uzrokom da drugi prihvataju i vide uputi. To je dokaz da Allah subhanahu. Allahova je milost i pravda spram upute, a čovjek treba moliti i tragati puteve koje vode ka uputi. Jer ako čovjek traži od Allaha subhanahu wa ta'ala, uči njegovu riječ i proučava, onda sigurno da će Allah subhanahu wa ta'ala na takvog roba se obazrijeti i njegovo srce usaditi ljepotu imana, da zavoli ono što Allah voli, a da zamrzi ono što Đelešanu mrzi.